Ovo su fotografije koje su sačinili istražitelji Haškog tribunala. Ja mislim da je to 99. godine u novembru mjesecu. Ili možda kasnije. Vidite, ovdje je bio štab UČK. Tu je poginulo oko 5 terorista u samom štabu. Vidite rovi koji su vodili, koji su vodili iznad samog sela. Znači, rovi su bili i u ovom delu, kroz šumu. Ovo je taj šumski put koji se ovdje razdvaja na dva, koji je Voker nazvao Jarugu. To je stoji. Znači, u ovom delu je otprilike 3 ili 4 poginulih terorista i u ovom delu ovdje 3 ili 4, ukupno 7. We took this photograph from the position where the OSCE observers had parked their cars on Friday. So, I mean, the galley is actually there behind the trees, behind the hilltop. You can't. I mean, it's impossible, physically impossible to see what was going on there, if something was going on. But this photograph has been taken exactly from the position where the cars were parked. To što niko od članova verifikacione komisije, a bilo ih je prilično, se nije pojavio kao svedok u slučaju Rača, je najinteresantniji podatak. Jer verifikacijona komisija i njeni predstavnici, ima o tome i snimaka, su bili na okolnim brdima. Oni su sve gledali šta se događa u Račku 15. Apsolutno sve. I oni vrlo dobro znaju kakav je sukob postojao toga dana između OVK i policije na tim prostorima. Ali, očigledno, po mom shvatanju, su oni mogli mnogo toga da kažu u vezi događaja 15. januara kad su navodno streljani ti ljudi. Ali oni su vidjeli šta su vidjeli i niko od njih nije mogao, jer toga nije bilo, da posvedoči da je tu bilo nekakvo streljanje na gomili u onoj Jarugi. Ovdje je bila verifikacijona misija. Tu je bila njihova ekipa jedna, a jedna je bila u ovom delu ovamo. Da li golim oko može se vidi odavde? To je otprilike vazdušno, nema. Ja mislim da nema više od 800 metara. Slučajem Račak, tužilaštvo se najviše bavilo tokom suđenja Slobodanu Miloševiću. Najveći broj svedoka i najveći broj eksperata ispitivani su u vezi slučaj Račak. I zato je za mene bilo neshvatljivo kada je pretpočetak suđenja tužilaštva protiv Milutinovića i drugih, Rača koji je jedan put nestao iz optužnice. Ono što mogu reći sada je da je u odluci napisano da se Račak i padalište i Dubrava, znači sve zajedno su se odlučili za ta 3 mjesta zločina, ne zato što su oni manje važni, niti zato što tužilaštvo ima manje dokaza da ukaže na moguću krivicu svih šestorci optuženi, nego zato što je vrsta zločina, dakle, se ne podudara sa onim glavnim tezama tadašnje optužnice, a to je da se sva šestorica teretila za deportacije i progon stanovništva. Dakle, su Račak i ova druga dva mjesta se odnose na ubistva. I kao što se ne nalaze ni u jednoj od 13 opština na koja je se cijela optužnica tada odnosila. Obradavajući presudu, oni dali svoje mišljenje o svakom incidentu, svakom događaju gdje je došlo do stradanja ljudi i zbog čega oni smatraju da je nešto dokazano, a nešto nije dokazano. Tako bi isto bilo i sa onim što se dogodilo u vezi Račka. I to je dominantan događaj u celoj toj istoriji događanja vezanog za Kosovo. Račak je bio ključna stvar koju je sud morao da proceni, oceni, da kaže jeste to se dogodilo onako kako tužilaštvo kaže ili nije, to je tipičan slučaj manipulacije sa žrtvama. A to je elegantno eskivirano, iskorišteno je to ovlašćenje da se taj slučaj makne iz optužnice, da se time više niko ne bavi i da tako ne dođemo do toga zašto se uopšte krenulo sa NATO bombardovanjem.
ne bi mogla komentarisati da li im se može ponovo suditi, jer je to odluka koju sudsko vijeće, dakle sa sudijom Ponomijem na čelu, tek treba donijeti i tu odluku možemo očekivati u narednim sedmicama, ali tek za nakon dvije sedmice će to početi da razmatra nakon što vidi što je to, da li tužilaštvo uopšte želi da ostane pri tim navodima ili ne i naravno šta odbrane imaju da kažu na iste. Po završetku borbenih dejstava na jugu Srbije, tada je šef koordinacionog tela vlade Srbije bio gospodin Nebojša Čović. Ja sam bio komandant policijskih snaga na jugu Srbije, a gospodin general Ninoslav Krstić je bio komandant združenih snaga na jugu Srbije. Mi smo dobili poziv da odemo u Brisel, gde nas je primio tada sekretar NATO-a gospodin Robertson, gde smo pričali o čitavoj situaciji, o rešenjima kakva, koja su napravljena na jugu Srbije i tako dalje, i bilo je priča i o akciji Račak. Posle sastanka u Briselu otputovali smo u Stuttgart, gde nas je sačekao komandant NATO snaga za Evropu, general Fulford, Karl Fulford, i imali smo jedan sastanak gde su prisustvovali i tada ministar inostranih poslova gospodin Svilanović, naravno Nebojša Čović, šef koordinacionog tela, američki ambasador tada u Srbiji gospodin Montgomery i ostali ljudi koji su bili u toj ekipi. Jednostavno, na tom sastanku je odato priznanje vojnim i policijskim snagama za neka rešenja koja su proizašla iz naših zajedničkih aktivnosti na jugu Srbije, i tada su nam pokazali jedan udžbenik u kome je akcija Račak i akcija Oraovica na jugu Srbije bile su uvrštene u taj udžbenik koji je koristio za specijalne snage njihove, i rečeno je da jednostavno su uvrštene u udžbenik da bi slične situacije u svetu mogli da izučavaju i da rešavaju na takav način. I tada su uručena priznanja svima nama, ja sam dobio medalju za doprinos miru i faktički za organizaciju i izvođenje ove dve akcije.